Pomoćnik ministra za predškolsko i osnovno vaspitanje i obrazovanje Republike Srpske Nataša Cvijanović istakla je da se nacrtima Zakona o osnovnom vaspitanju i obrazovanju i o izmenama i dopunama Zakona o predškolskom vaspitanju i obrazovanju definiše drugačiji način stručnog usavršavanja vaspitno-obrazovnih radnika. Detaljnije definišemo vrednovanje kvaliteta rada škola, definišemo standarde rada za sve nastavničke profesije i za nastavnike i za stručne saradnike. Pitanje baletskog obrazovanja detaljnije se definiše. Proširena djelatnost u okviru osnovnih škola je posebno interesantna, znači imamo učeničke zadruge koje se detaljnije definišu, odnosno rad učeničkih zadruga i predškolski program kao mogućnost organizovanja u osnovnim školama u sredinama gdje ne postoje predškolske ustanove. I još niz drugih pitanja vezano za zakon o predškolskom vaspitanju i obrazovanju. Naravno, taj zakon prati ovaj zakon o osnovnom vaspitanju i obrazovanju. Imamo izmjene koje se odnose također na vrednovanje kvaliteta rada predškolskih ustanova. Imamo novine koje se odnose na standarde rada vaspitača, stručnih saradnika, novine koje se odnose na formiranje savjeta za predškolsko osnovno i srednje vaspitanje i obrazovanje i kažem niz drugih pitanja. Cvijanovićeva je podsjetila da je 2017. godine donesen Zakon o osnovnom obrazovanju i svake godine vršene su njegove izmjene i dopune, zbog čega je odlučeno da se donese novi zakon. Upoznati ste da je Vlada Republike Srpske donijela akcioni plan za reformu obrazovanja kroz koji također imamo definisana neka nova rješenja i zbog svega toga bili smo u obavezi da donesemo novi zakon. Vršilac dužnosti direktora Dječjeg centra Bubamara sa Pala Vanja Jugović istakla je da se utvrdilo da postojeći zakon o predškolskom vaspitanju ima nedostataka i da određeni članovi zakona nisu decidno riješeni. Sam zakon koji je sad u stvari ovaj nacrt predstavljen i bit će predstavljen, u njemu je vrlo bitno istaći samo vrednovanje samih ustanova koji će u svakom slučaju da poboljša kvalitet rada predškolstva u Republici Srpskoj. Predsjednik aktiva direktora osnovnih škola Hercegovačke regije Milorad Nadaždin istakao je da je neophodno uraditi novi zakon o osnovnom obrazovanju. Ja se iskreno nadam da će sa nekim novim rješenjima određeni neki, tako nazovem, problemići koji su bili pojedinim članovima zakona biti otklonjeni, mislim, recimo kada je riječ o produženom boravku. Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske organizovalo je u Istočnom Sarajevu javnu raspravu o dva nacrta zakona, nacrtu zakona o osnovnom vaspitanju i obrazovanju i nacrtu zakona o izmjenama i dopunama zakona o predškolskom vaspitanju i obrazovanju. Javna rasprava o ova dva nacrta zakona narednih dana biće održana i u Bijeljini, nakon čega ovi zakoni idu u Narodnu skupštinu Republike Srpske.